الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Braćo, bilježe Ebu Davud u svome sunenu od Ebu Hurere da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Inna Allaha yab'athu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sanna man yujaddid laha dinaha. Kaže zaista Allah dželle šanuhu, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zaista kaže Allah Đelešanuhu u ovome umetu do sudnjega dana tako će da bude. Dokle god bude postaja umet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Jeba'athu li hadhihi l'umme. I ovaj glagol dolazi u sadašnjem vremenu. Šalje kaže u ovome umetu. Konstantno to dolazi. Ne da je bilo pa gotovo završena manifestacija. Kaže, na kraju svakoga stoljeća pošalje Allah Đelešanuhu u ovom umetu nekoga, men yujaddid laha dinaha. Ko će, kaže, njegovom umetu ili umetu Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme da vjeru obnovi. Šta je jadid, znaš ko na arapskom? El jadid je novo. A tejdid šta znači? Obnavljati. Ahsen. Odnosno, vi kupite sebi auto i nakon 30 ili 40 godina njegovo stanje je katastrofalno. Zatim odvezete nekom stručnjaku i majstoru i uplatite mnogo novca i taj dobar stručnjak i nakon nekoliko sedmica to auto iz njegove garaže, radionice izađe poput novog. Kaže, mi smo obnovili ovo auto. Nije novo, ali je poput šta? Novog. U tom kontekstu da bolje razumijete o čemu se radi. Odnosno, bit će uvijek u umetu onih koji će Allahovu dželešanuhu vjeru da obnovi. Dobro, zašto je došao ovaj izraz da će oni obnavljati vjeru? Zbog čega? Teđdidu din. Zbog čega? Zato što će doći do njezinoga iskrivljavanja. Doći će do njezinog pogrešnog shvatanja, tumačenja. Doći će do bacanja iza leđa Allahove knjige, kao što su to uradili narodi prije nas koji su bili, kako nas je Allah Đelešanu obavijestio. Ovaj hadith bilježi ima Mahmed u svome musnedu, odnosno Ebu Davud u sunenu, bilježi ga Hakim u Mustadreku također. Kaže Hakim, nakon što je navio hadith, kaže sahih, vjerodostan, a sa njim se složio Hafiz Zehebi u svome djelu koji zove Talhis. Između ostaloga, Ibn Lathir ga navodi u svome djelu Džami', a muhakik na to djelo je Abdul Qadir al-Arnaut. I kaže on između ostaloga da je također šta? Vjerodostojan. Šeh Albani u opaskama na Sunen Ebu Davuda kaže šta? Vjerodostojan. Brat će od ovog hadisa se ruke šta? Dižu. Da li se radi o jednoj osobi koja će da bude ta koja će obnoviti Allahu Đelešanu vjeru? Ne. Kaže Ibn Lathir, nakon što je naveo ovaj hadith, Ibn Lathir je umro daleko zna od vas. Čuveni učenjak haditha, istorije. A. Ima li nagrada vam kakvi još? Daj vam, ako bude neko znao. Ko bude znao, dobit će 5 knježica, istih, pa nek podijeli. Eto, ispod jakne. Džamije Rasul je napisao između ostalog kapitalno djelo u hadisu. 606. godine po hidžri umro. Znači početak 7. hidžreskog stoljeća. Kaže on, ovdje ne znači da će to biti samo jedan čovjek, nego naprotiv kaže, može da bude više njih. I ovaj govor između ostaloga spominje ili bilježi ga ili zagovara ga Hafid ibn Hajar al-Asqalani u Fethul Bariju
kada je govorio o ovome hadisu. Dakle, može da bude više onih koji će da u istom vremenu, odnosno na kraju svakog stoljeća, budu uzročnici obnavljanja Allahove dželešanu u vjeri zbog toga što je prethodno šta? Iskrivljena. Da bi se, braćo, nešto obnovilo, neophodno je da dođe prije toga do hrđanja. Iskrivljenja. Zato uvijek će se biti ili pojaviti oni koji će to da čini. Naravno, oni koji se budu pojavljivali, hoće li biti toplo dočekani od strane tadašnje uleme, tadašnje vladajuće klase i tadašnjeg naroda kojim upravlja vladajuća klasa i ulema, neće biti. Zbog čega? Jer ti učenjaci neće biti na tome, jer da su na tome, oni bi to u stvari šta popravili. Pa kad bude došao onaj koji će obnoviti, na njega će bacati šta? Drvlje i kamenje. I istorija je toga puna. Imam Ševkani kada se pojavio. Jedan od posljednjih mučtehida koji ima, umet ikad imao. Šta su sve radili protiv njega u Jemenu? Šta su sve za njega govorili? Sudili mu? Zatvarali? A učenjak nad učenjacima. Zbog čega? Zato je što je došao sa onim sa čim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao. Ovo obnavljanje vjere nikada neće biti, braćo moja, onako kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vjeru sagradio i ashabima pojasnio. Nikada. Zašto? Zato što bi došao u hadisu, bi došao izraz drugi, pa bi se rečeno bilo šta? Da će biti isto onako kako je bilo vremenu poslanika alejhi salatu ve selam. Jok, ovo je samo teđdid. Obnavljanje. Da bude približno isto kao što je bilo u vremenu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Možda će neko od vas reći, pa to je teško postići. Teško da se pronađe neko među nama možda ili iz generacije naše ko će da bude jedan od takvih na ovom prostoru. Ništa, braćo, nije teško. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, spomenut ćemo ajet prije toga. Kaže uzvišeni: "Lekad anzalna ilejkum kitaban fihi zikrukum." Kaže Allah dželešanuhu, mi smo spustili, kaže, vama knjigu. Kome nama? Samo učenim ljudima koji su tražili ko biva znanje ili svakom onom ko svjedoči la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Svakom, braću. Jer je olakšao subhanahu wa ta'ala za pamćenje. Je li olakšao ili nije? Olakšao je za pamćenje. Da li je muslimani prihvatiše? Jok. Kaže, fihi zikrukum. U toj knjigi koja je vama spuštena i objavljena, nalazi se, kaže, fihi zikrukum. Ovdje imate dva govora kod mufesira shodno rivajetima koji su došli. I oba dva ta govora spominje ili bilježi imam Taberi u svome tefsiru sa lancima prenosilaca. I onda on kad je spomenuo tamo govor o tome, kaže ovaj drugi je šta ispravniji i on se kaže uklapa u tumačenje u gajeta. Šta kaže? Fihi šerafukum. Odnosno, u toj knjigi se nalazi, kaže, vaša čast. Vaš ugled je u toj knjizi. Dobro. Ovo navodi između ostaloga i Ibn Abi Hatim al-Razi u svome tefsiru od Ibn Abasa. Da je govor koga? Ibn Abasa da je rekao fihi šerefukum, u toj knjizi se nalazi vaša čast i ugled. Dočim? Imam Taberi. Nemojte sad miješati. Taberani, Taberi. Postoji jedan tefsir koji se njemu pripisuje. Pripisuje se da je to njegov tefsir. Dočim dokaza da je baš njegov očiglednog jakog nema. Ali se pripisuje da je to njegov tefsir. Štampa se u 6 tomova. Prilikom tumačenja ovog ajeta, između ostalo, kad je rekao u njemu se nalazi vaša čast, kaže wa izzukum i vaša snaga. A izze. Da su uvijek gornji. Kad je uzmeš, gornji si, odbaciš se, donji si. Dok je umet Kur'an držao, izučavao, po njemu vladao, u njemu je bilo izze i bio je gornji. Kad je odbacio, postao je šta? Donji. Čak, vidite o čemu se radi danas u političkom svijetu po pitanju muslimanskih država. Dobro. Bilježe mu Davud, ovaj rivajet, također bilježima Mahmed Musnad u svome. Evo njegov ovaj laf ili izraz koji se nalazi u
musnadu imama Ahmeda. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Inna mathala ummati mathalul matar. Kaže primjer mog naroda ili mog umeta jeste poput primjera kiše. La yudra awwaluhu khairun aw akhiruhu. Ne zna se, kaže, u toj kiši šta je ili gdje je veći bereket njezin. Da li na početku njezinog padanja, kada se spušta, da li kada se kiša završi sa spuštanjem ili padanjem, kako kažu kod nas ovdje. Ovaj hadis je, braćo, dokaz da se ne zna u umetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme gdje se više hajra nalazi. Nemaš opravdanja da kažeš, prva tri stoljeća su bila odabrana. I oni su bili ti koji su postigli i učili i naučili. Mi smo u posljednjim generacijama umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Stoga ovo što nas zahvatilo i u stanju u kojem se mi nalazimo, mi smo opravdani. Jok, mi smo opravdani. Ovaj hadis je dokaz protiv tebe da nisi opravdan. Ne zna se u umetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme gdje se više hajra nalazi. Da li na početku umeta, da li na njegovom samome šta? Kraju. Da niko ne bi rekao, tri generacije blagoslovljene generacije, kako kažu. Jok. Svako onaj koji krene tim stopama, inša Allah, može postići i ono što su oni postigli. Primjer tome. Možda sam spominjao, a vjerovatno jesam, sa mnom na studiju bio jedan brat iz Njemačke. Primio islam, mladić. Prihvatio se ove Allahove vjere. Fihi dhikrukum. U njemu se nalazi šta u Kur'anu, vaša šta, čast, ugled, izza i ponos. I toga sam prihvatio. Došao je u arapski svijet i za 6 mjeseci je na pamet naučio Allahovu knjigu. Rođeni Nijemac, nije bio bosanac, otac i majka, muslimanka. Odgojen u muslimanskoj porodici. Ostario ko musliman. Jok, Nijemac njemačkim pričao, nikad nije čuo za arapski jezik. Primio vjeru, primio islam. Došao u arapski svijet, za 6 mjeseci naučio Allahovu knjigu. Na pamet. Ne zna se umetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, la yudra, kako je došlo, gdje je veći hajr, na njegovom početku i na njegovom šta? Kraju. Taj čovjek je, braćo, ili uzrok primanja njegovog islama bio jedan bosanac, mladić, koji se sa njim družio, u školu išao i stanovao blizu njega. Pa bi taj brat često dolazio kod ovog mladića bosanca čak i u kuću. Pa mi je spominjao čak i riječi bosanske, kaže pita bundevna, pita od krompira i tako dalje, jer je jeo kod njega. I kaže, on me je, kaže, prvi, kaže, puta odveo u džamiju. On me je, kaže, odveo prvi puta u džamiju. I on je, kaže, bio uzrok da sam ja to zavolio i primio islam. Ali on je, kaže, ponekad samo klanjao. Pa sam, kaže, primio islam. Kada se prvi puta vratio, ovaj Abdullah sada više nije bio ko prije. Kad je došao u arapski svijet i kad je zapamtio Allahovu knjigu, bijelica kapa stalno mu na glavi bila. Bradu je pustio. Hoće da se poistovjeti sa svojim poslanikom, alejhi salatu vesselam. I onu odjeću bijelu stalno je nosio. Samo bijeli onaj džilbab, ako se može tako da kaže. Onaj što ga nosi, kamis, ovaj Arapi što nose. Stalno je nosio, bijeli. I prvi puta kad je otputovao nazad u Njemačku i kad se vratio ispričao mi je čudo. Šta je bilo? Kaže, ja sam poželio onoga svog prijatelja. Dugo ga nisam vidio. I kaže, ugledao sam ga, kad je on mene vidio, okrenuo se, kaže, na drugu stranu, kao da mene prepoznaje. Kao da mene prepoznaje. Pogledajte, ovaj je odbacio Allahovu knjigu i Allah ga ponizio. Ovaj je prihvatio i Allah ga uzdigao. Stid ga da više, da gleda ovoga čovjeka koji se prihvata Allahove vjere. Allah uziže sa Kur'anom i ponižava koga odbaci.
Dakle, ne zna se gdje je hajr u ovom umetu. Da li na početku, da li na kraju. Braćo, vi možete, kad ostarite, kada budete u poznim godinama, među nama ima ljudi koji su u poznim godinama, možete se mučiti i učiti, a teško ide. Možete pokušavati da shvatite šta je to što se od mene traži skrodno kuransko-hadijskim tekstovima, ali vam to teško kroz glavu prolazi, jer vas je vrijeme koje ste teško proveli jako muči. Mnogo problema je ostalo. Zavrzlama u glavi i tako dalje. Jel tako ili nije tako? Oslabio ti vid, oslabilo ti zdravlje, oslabilo ti sve. Ne možeš postignuti ko što si mogao da postigneš, ali je prošlo s vremenom. Više se ne može vratiti. Bilježi Abdulrezak u svome onaj tefsiru, Abdulrezakov tefsir je isto također štampani tefsir sa lancima prenosilaca, imamo ih nekoliko, prvi je znači Taberijev tefsir, drugi je Ibn Hatma Razija i Abdulrezakov tefsir. To su takozvana tri tefsira koji su temelji po pitanju tefsira koji su znači štampani sa lancima prenosilaca. Ovo on bilježi od Ma'mera. Ko zna kako je Ma'mer se zvao? Dobit će knjigicu. On je učitelj bio Abdurrezaka. Ma'mer, čuveni učenjak. Ma'mer ibn ne znate, Rašid. Ha, kaže Ma'mer, i ovaj rivajet također je zabilježen u Zuhdu kod Abdullah ibn Mubareka. I također ga Haraiti bilježi sa lancem prenosilaca u svome dijelu koji govori o ahlaku. Kao govor Ma'mera. U dijelu Zuhd kod od Ibn Abdullah ibn Mubareka kažu, pitao sam Ma'mera o značenju ajeta gdje kaže Allah dželle šanuhu wa atainahu al-hukma sabiyya. Ko zna o kome govori ovdje Allah dželle šanuhu i kaže njemu smo dali znanje, koje je rekao tfadl. Dali smo mu, kaže, znanje, mudrost, vjerovjesništvo, dok je, kaže, bio još sabij, još kao malo dijete. Njega sam, kaže, u pitanju značenja ovog ajeta, pa mi kaže, on rekao ovako. Ja sam, kaže, obaviješten da su, kaže, u vremenu Jahje, dok je bio, kaže, mal, došli mu djeca i rekla, ja Jahje Zekerija, idhe bina nilab. Kaže, o Jahjo, sinu Zekerijin, hajdi, kaže, sa nama da se igramo. Kaže, mali la'bi huliqt. Ja, kaže, nisam stvoren, Allah me nije stvorio da se, kaže, igram. Nisam zbog toga stvoren. Pa je, kaže, Allah Đelešanu objavio ove riječi, šta? I mi smo još dok je bio dijete u ranim godinama dali šta da ima el-hukm. Ovo se može tretirati ili prevoditi ili tumačiti sa mnogim izrazima. Ostavit ćemo one koje su malo prije spomenuli. Kao mal! Datom. Zašto? Zato što je između ostaloga shvatio da nije stvoren zbog čega da se igra i zabavlja na dunjaluku ovom, a mi trošimo svoje vrijeme naravno u tome i tako rade većina muslimana. Kaže Allah Đelešanuhu, kada govori o stanovnicima pećine, innehum fitjetun amenu, u šta? Ko zna ovo dalje? Bi rabbihim. Wazidnahum huda. Kaže, oni su bili mladići koji su povjerovali u svoga gospodara, pa smo im, kaže, zbog toga njihovu uputu šta? Još povećali. Ne smanjili. Samo išlo, raste. Vi znate da se kod ehlu sunata al džamaata iman povećava i smanjuje. Vidite, ovako ide. Povećava se kako je došlo sa činjenjem pokornosti, činjenjem dobrih dijela, a smanjuje se sa
bil ma'asi, sa grijesima koje čovjek čini. Zato ovdje dolaze šta? I mi smo, kaže, njima imaš, odnosno onaj, vazidnahum huda, i njihov uputu mi smo šta? Povećali, kaže Allah Đelešanu. Ti mladići koji su bili, kako je došlo u Kur'anu, jedni kažu, kad su, bila su trojica, bila su petorica, bila su sedmorica. Niko ne zna njegovih broj, osim Allah Đelešanu. Ali su živjeli u vremenu kufra, širka i svakoga zla koji je vladao. Mali broj, odabrani. A spomnio se fitje. Ova izraz šta? Ljudi koji su stari ili koji su mladi. Koji su mladi? Mladići. Koji su povjerali u Allah Đelešanu, pa Allah Đelešanu njihovo stanje šta? Samo ima njihov ili njihov uput, šta povećao ili uvećavao. Zato čovjek kada je mlad, samo ide gore do određenog vremena, onda ide dole. Dočim čovjek kada ostari i povjeruje u Allaha za veđele, čovjek staro 70 godina i mladić od 20 godina, jesu na istome stepenu? Nikako. Onaj koji ima 70 godina više volje za ženama nema. Dočim mladić od 20 godina koji povjeruje u Allaha Đelešanu na svakom metru iskušenja ima. Je li isto stanje njihov dvojice kod Allaha za veđele? Ako se bude šta očuvao i sačuvao. Ovo je samo primjera radi. Između ostaloga, kad Allah Đelešanu spominje stanje Ibrahima, alejhiselam, vi znate da je Ibrahim bio sam učitao među svom narodu, jedini koji povjeruje u Allah azza wa jalla. Kalu sami'na feta jedkuruhum yuqalu lehu Ibrahim. Kada je pohlupo kipove njihove i ostalo samo jednog njihovo koji je bio najveći, i kada su upili men fa'ale hada bi alihetina, kaže, ko je ovo uradio sa našim božanstvima? Kipovi nazivaju božanstvo. Kažu, čuli smo, kaže, jednog mladića, kako spominje da će to da uradi sa njima. Kaže, zovu ga Ibrahim. Njegovo ime je Ibrahim. Dakle, mladić sam uradio, povjerovu, revoluciju napravio. Šta su onda rekli? Harrikuhu. Spalite ga. Spalite ga, kaže. Monsuru ali hetiku, kaže, pomozite vaša božanstva sa tim činom. Žrtva da bude. Jedan čovjek uradi šta? Pogledajte. Pa šta je bilo sa njim? Basile go vatru. Harrikuhu. Basile go vatru. Kulna ja naru kuni bednan veselama. Pa smo rekli, kaže, na vatru budi šta? Hladna i sposobna se za Ibrahima Risana. Dakle, braćo moja draga, nikad nemojte reći mi to ne možemo postići. Nikad nemojte reći mi to ne možemo naučiti. Nikad nemojte reći ja neću pomoći, Allahu vjeri ne mogu. Rivajet bilježi imam Buhari u svome sahihu. I sa njim ćemo možda da završimo večeras, inša Allahu ta'ala. Možda. Ovaj hadis bilježi imam Buhari u svome sahihu. Od Enes ibn Malika. Kaže Enes ibn Malik, moj amidža Enes ibn Nadr, En-Nadr, je, kaže, između ostaloga, nije učestvovao, kaže, u bitci na Bedru. Kad je bila bitka na Bedru, ovaj Enes ibn Nadr nije učestvovao u njoj. Pa je došao, kaže, Allahom poslaniku, hadus je podruž, ja ću vam pokušati samo osnove da približi. Pa je došao Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i rekao, između ostalog, Allahom poslanik, ti se borio protiv mušrika, kaže, ako ja budem doživio da se ja budem borio protiv mušrika, ja se borim, tako dalje, kaže, Allah će, kaže, da vidi ma asnau, šta ću ja da uradim. Ili dokazat ću Allahu Đelešanu, Allah će da vidi šta ću ja da uradim. Pa je došla, kaže, bitka na Uhudu. Pa su muslimani, kada je počela bitka, znate kako je bilo, počeli se šta povlačiti, napuštati boj na mjesto. Pa je rekao Malik ibn Enes ibn Nadr, kada je vidio ovo, rekao šta? Allahumme inni a'tadiru ilike min heula. Ma sanu heula. Kaže, Allahu moj, ja tražim od tebe oprosta
Ha? I onaj, za ovaj postupak kojeg su učinili ashabi. Da napuštaju bojna mjesta. وَأَبْرَوْ إِلَيْكَ مَا صَنَهَ وَلَا I kaže, odričem se postupka ovi mušrika. A zatim kaže, ثُمَّ تَقَدَّمْ A zatim kaže, krenuo naprijed. Kada je krenuo naprijed, prošao je pored Sa'd ibn Mu'adha. Čuveno ga sada. I rekao je Sa'd ibn Mu'adhu, kada je prolazio, ja Sa'd ibn Mu'adh. El džennetu. Kaže, o Sa'd ibn Mu'adhu. Kaže, tako mi Allah, kaže, wa rabbi en nadri, el džennetu wa rabbi nadr. Kaže, dženet tako mi kaže gospodara nadrovog. Dženet kaže tako mi gospodara nadrovog. Kaže, ja zaista osjećam njegov miris. Dune Uhudin, u dolini kaže brda Uhud. Pa kaže Sa'd ibn Mu'adh, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada govori ovo, kaže Allahov poslanik, ja nisam mogao da uradim ono što je on uradio. Znate li ko je Sa'd ibn Mu'adh? Evo ko bude znao, evo knjigice. Odlično. Evo ti knjigica. Još me zanima. Aj, vallahi. Evo ti knjigica. Ako imaš, podijeli. Bilježi rivajet ovaj kod Buharije. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ihtazza al-arshu li mauti Sa'd ibn Mu'adh. Kaže zatreo se arš zbog smrti Sa'd ibn Mu'adh. Ovo je rivajet kod Buhari. Rivajet kod mama muslima ihtazza arshu ar-rahmani li mauti Sa'd ibn Mu'adh. Kaže zatreso se kaže arš milostivog zbog smrti Sa'd ibn Mu'adh. Sa'd ibn Mu'adh nije, braćo, bio obični ashab. To su planine bile. Ali on kaže, ja nisam, kaže, mogu da uradim ovo što je uradio, šta? Nadr. Ili Enes ibn Nadr. Šta je uradio? Išao je i krenuo naprijed. Osjetio miris dženneta i gotova stvar. Kaže Enes posle, kaže, tražili smo, kaže, njegovo tijelo i izbrojali smo, kaže, u njemu 80 i nešto rana. 80 i nešto rana. Što od sablje, što od koplja koji se baca, što od strijela koje su ga pogodile. Zatim šta? A kaže, mušrici su njegovo tijelo svo izmasakrirali. Ne samo to, nego čitavo njegovo tijelo bilo šta? Izmasakrirano. Nikoga, kaže, nije mogao prepoznati osim njegova sestra koja ga je, kaže, prepoznala po vrhovima jagodica njegovih prstiju. Tako ga je prepoznala. Kaže Enes dale, i mi smo, kaže, bili ubijeđeni da je Allah Đelešanu zbog njega objavio ove riječi. Koje riječi, ko zna knjigica? Minel mu'minine. Kako ide dalje? Ridžalun. Sadaku, ma. Barak Allahu fik. Kaže, minel mu'minine ridžalun sadaku ma ahadullahi alej. Ima, kaže, među muslimanima, vjernicima, ljudi, muškaraca. Ovo se ne može prevesti, prevodite kako hoćete. Nego došlo šta? Među vjernicima, najbolji. Postoje oni koji su još bolji. Niko im papuča okrenuti ne može. Ovako bi to ja približio vama. Sadaku, koji su, kaže, ono što su rekli, šta je rekao on? Vidjet će, kaže Allah, ili u šta ću ja da uradim kad dođe taj moment. Došao moment. Jel uradio? Je sadaku uradio. Je. Ono što je dao od svoga zavjeta i ugovora. Položio svoj život. Ima među nama neko ko će da kaže ja se zavjetujem. Šta će Allah da vidi od mojih postupaka u pomaganju vjere? U pomaganju onoga koji poziva. U pozivanju vjere. Nusretu dinillah. Vjerovatno da nema. A šta misliš da se zavjetuješ onako kao što se on zavjetuo? Zato je rekao Sa'd ibn Mu'adh, ja nisam mogao da uradim ono što je uradio Enes ibn Nadr.
Međutim, stanje naše vjerovatno više se oslikava ili liče stanju kako je Allah Đelešanu opisao židovske učene ljude ili učenjake židova. مَثَلُ الَّذِينَ حُمِّلُوا التَّوْرَاتَ ثُمَّ لَمْ يَحْمِلُوهَا كَمَثَلِ الْحِمَارِ. Ovo ćemo komentarisati u našem sljedećem predavanju, gdje kaže Allah Đelešanu primjer onih koji su ponijeli Teurat, rekli mi ga možemo ponijeti, jeste, kaže, poput primjera magarca koji na sebi nosi šta? Tovar knjiga. Imate raznih verzija ovdje sad. Jednu veliku knjigu, kad se tumače, vel? Esfar. Ili, kaže, tovar knjiga. Šta koristi magarcu što nosi na svojim leđima knjige? Ovo ćemo, inša Allahu ta'ala, komentarisati u našem sljedećem druženju. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم أقول ما نكون شو ذا بيتا الله